52 Stamenković, 14 Tomović, 55 Petković, 21 Gaj, 16 Pekarić, 32 Bogdanović, 2 Lazetić, 8 Koroman, 7 Miljaš, 9 Edgar, 11 Tričkovski. Kapitan ekipe Nenad Miljaš, broj 7, trener Čedomir Janevski. Hajduk, 1 Đoličić, 2 Kosoš, 3 Fejsa, 4 Radanović, 5 Trajković, 14 Kezović, 7 Jovanović, 8 Bogić, 19 Živanović, 10 Maksimović i 20 Rajović. Kapitan ekipe Nikola Bogić, broj 8, trener Radmilo Jovanović. Utakmicu sudi glavni sudija Darko Bogdanović iz Kraljeva sa pomoćnicima Srđanom Milutinovićem iz Niša i Daliborom Đurđevićem iz Kruševca. Rezervni sudija Peđa Dumnić iz Novog Sada, delegat susreta Milomir Đukić takođe iz Novog Sada. Kad se nakupe, ne šta se nemojte počinjati, čekaj, navijači. Miljaš, Bogdanović, Gaj, Tomović. Ko je onaj uključ? Ko je između Gaja i Tomovića? Pekarić ili igra, ne igra? Hoću baš travu, Lazetiću. Ide Tričkovski, Koroman. Što to nisi rekao na ulogu da Žombo.